Oko 7000. prije Krista na Kreti se pojavljuju prvi poljoprivrednici. Do 5700. prije Krista naselja poljoprivrednika već postoje u Makedoniji, Trakiji, dolini Save, Morave i na obalama i otocima Dalmacije. U tim valovima naseljavanja oko 6200. godine prije Krista na području današnjeg grada Vinkovaca naselila se skupina ljudi. I od tada pa do danas, dakle u razdoblju od nekih 8000 godina, na području Vinkovaca postoji ljudsko naselje. Naš današnji sugovornik, profesor dr. Aleksandar Durman, socijeka za arheologiju Filozofskog fakulteta u Zagrebu, Vinkovce naziva europskim Jerihonom, jer kroz tih 8000 godina nema više od 50 praznih godina u kontinuitetu naselja. Kao i Jerihon, Vinkovci su podignuti na strateškom mjestu. Tamo završava jedan od najvažnijih europskih puteva u povijesti. Kad gledamo geopoziciju cijelog tog prostora, ali možemo govoriti od Urala, od Kaspijskog jezera, juga Urala, Kaspijskog jezera, onda Kavkaz između Kaspijskog jezera i Crnog mora, dakle to je jedan veliki jug Rusije i nekako istok, jugoistok Ukrajine. Od tog prostora kreće lesni greben koji putuje sjeverno od Crnog mora do Dunava, ali dakle lijevom obalom Dunava kroz Rumunjsku, ide negdje do Karpata, onda ga Karpati zaustave, jer su se Karpati zabili na Dunav, onda lesni greben pređe na onu srpsku stranu sa one strane i putuje desnom obalom Dunava do Save, pušća Save u Dunav i na jednom tu skreće i onda ide vertikalno na sjever, dakle uz Dunav na sjever, do Beča, odnosno do Bratislave. Eto, to je zapravo nešto što je bila prednost, odnosno što je bio unikum u cijelom tom prostoru, jer lesni greben je nastao u ledenim dobima puhanjem vjetrova, nošenjem onih sitnih čestica koje su se taložile na prijašnje ustrojstvo, dakle zemlje, i vidimo da imamo negdje po 20, 30 pa čak i 50 metara nanosa na nekim prostorima. I kad govorimo o lesu, njega ima negdje oko 7-8% u cijelim svjetskim razmjerima, međutim najveća je koncentracija upravo ovdje. Zapravo, što se događa s lesnim grebenom? To je nanos koji je nastao od sitnog praha. Svaka kap kiše, vode koja dođe na površinu, prođe kroz njega kao kroz sito. Znači, kad padne kiša gore, kroz tih 25 ili 60 metara prođe i jednostavno gore na površini ne možete zadržati neku konstantnu vlagu. Što to zapravo znači? To znači da na tome prostoru maksimalno ono što može živjeti, to je ono što dobije kišu u proljeće, nešto gore nikne u tom času i traje do ljeta. Ili možda i dalje, ali sad već pomalo sasušeno i tako dalje. Ali nikad više godišnje bilje. Dakle, nema drveća, nema ničega, nego trava, stepa i jedan beskonačno dugi niz kojim uvijek možete komunicirati. Većina lesnog područja na zemlji leži između 55. i 24. stupnja sjeverne zemljopisne širine. U Kini les pokriva obale rijeke Huanghe ili žute rijeke. U središnjoj Aziji on se prostire po Kazahstanu, Uzbekistanu i podbrežju Tjenšana ili Nebeske planine. Zatim se les prostire istočno od Kaspijskog jezera, u Sibiru uzduž jezera Bajkal i rijeke Lene, te na velikim područjima uz rijeke Ob i Jenisej. Prema Europi les se preko južne Rusije i Ukrajine prostire preko Zena, doline rijeke Rajne, sve do njemačko-poljske ravnice i Pariza. Svoje to područje idealno za put, ima trave za 100. Na kraju jednog od tih lesnih pravaca smjestili su se Vinkovci. Međutim, kad mi gledamo Vinkovce, oni nisu u tom samo smislu zanimljivi, jer taj lesni greben počinje od Vinkovaca negdje koji su kao neki džep i onda kreće gore na sjever. I kad biste vi zapravo tim putem o kojim sam govorio kretali se, došli ste do Vinkovaca i tu ste sad morali razmisliti kako dalje na zapad, jer nema na zapad. Ima doduše uski put pa se preko Đakova ide, onda Požeškim gorjem dođe kao oni najstariji putevi koji idu prema zapadu i prema Zagrebu i tako dalje. Međutim, to je dakle jedan odvojak, tradicionalna komunikacija ta ide gore na sjever. Dakle, eto, Vinkovci su prvi na neki način izdvojak
toga gdje se put razdvojio i sad ono što je važno. Dakle, lesni greben se zaustavi kod Vinkovaca. Od Vinkovaca, ne do Zagreba, nego do Karlovca, imamo močvaru. Od tog prostora, od Vinkovaca nadalje, Glinište, koja svaka kap kiše koja padne tamo, ostane jer ne može procuriti, tu se skuplja velika akumulacija vode, močvare, i to je idealno zapravo za hrast. Tako da ne samo da imamo močvaru, možda bi se kroz močvaru i moglo komunicirati, imate čamac pa veslate. Međutim, problem je taj što u tom prostoru nikne hrast, a njemu treba minimalno 3 tone vode godišnje, a tu, hvala Bogu, ima toga i puno više. Prema tome, u tom prostoru onda se zabije jedna hrastova šuma koji je jedan nevjerojatno debeli, 300 km debeli front zida kroz koji ne možete proći. I tu je zapravo eto ta vinkovačka osobitost, da ste tu na jednom mjestu kod Vinkovaca mogli ipak nekako tamo jednim uskim putem na zapad ili ono tradicionalno gore na sjever. U doba zadnjeg glacijalnog maksimuma, koje je počelo prije 21.000 godina i trajalo do prije 18.000 godina, ledeno doba bilo na vrhuncu. Cijela sjeverna Europa, alpsko područje te područje drugih europskih planinskih masiva bili su napušteni ljudi. Tek na jugu Europe postojala su rijetka ljudska naselja. Nakon zadnjeg glacijalnog maksimuma temperatura je počela polako rasti i ljudi su se probijali na sjever europskog kontinenta. Prije 17.000 godina ljudi s juga Pirinejskog poluotoka i juga Francuske probili su se do zapadne Francuske, do današnjeg Dordona. I tamo su u velikoj pećini kod Henri de la Madeleine osnovali naselje. Po tom naselju naziva se i cijela kultura Madeleinska. Ona se proširila preko južne Europe sve do Rusije. U to vrijeme sobovi, divlji konji i bizoni živjeli su u velikim krdima. Čini se da su živjeli djelomično sjedilačkim načinom života. Uglavnom su živjeli od lova, ubijali su kopljima i zamkama, zime su provodili u pećinama ili zakonima od stijena, ponekad i u nastavnim od kosti, drveta i koža. Ljeti su živjeli nomadski u potrazi za plijenom. Nalazi slikarija u pećinama sugeriraju da su ljudi te kulture imali vrijeme i za dokolicu. Najveća naselja te kulture mogla su imati i do 600 stanovnika. Jedno od velikih nalazišta te kulture pronađeno je u Ukrajini i datira su u dobu od prije 15.000 godina. Jan Tattersall u knjizi Svijet od početaka do 4.000. godine prije Krista piše. Na ukrajinskom nalazištu Mezirić ljudi su prije nekih 15.000 godina počeli graditi složene kolibe napravljene od mamutovih kostiju, koje su anticipirale kasniji seoski život, jer su kolibe bile poslužene po nekom redu i bile naseljene tjednima, ako ne i mjesecima. Produženi boravak bio je moguć razvojem tehnologije skladištenja koja se sastojala u kopanju u jama duboko u permafrostu, stalno smrznutoj zemlji ispod površine. U tim prirodnim zamrzivačima meso je moglo biti čuvano mjesecima i tako je i onda kad su krda jelena i drugih životinja koje pasu otišla na daleke pašnjake. Magdalenijenska kultura nestala je prije negdje 11.000 godina. Hladna klima je ustupala mjesto toplije, završavala ledena doba i dolazilo je globalno zatopljenje. U njemu će nestati velika stada životinja koje se mogu ubijati, dolazilo je vrijeme poljoprivrede. Najranije za sad nađeno naselje na području današnjih Vinkovaca poznavalo je uzgoj biljaka. U tim vremenima, dakle neposredno prije toga, otapa se i led, ledeno doba, imamo zapravo mezolitičko razdoblje povišenih razina voda i tako dalje. Uglavnom su to onda lovci, ribolovci, sakupljači. A negdje oko tih vremena, oko 6300. godine, na jug Europe, dakle grčki prostor, sa maloazijske prostora, Anadolske visoravni, dolaze prvi zemljoradnici, koji relativno brzo, inače to nije njihov običaj, oni sporo komuniciraju, pa se onda dolinom Strumice kroz, ili Strimon koji ide kroz Grčku, pa onda Strumice kroz istočnu Makedoniju, dođe negdje do visine Skopja i onda idemo na sjever rijekom Moravom, i dođete tu negdje, dakle, do Dunava, Save i Dunava. Kad pređete to, eto sad tu smo na tom čistom velikom prostoru, koji je zanimljiv utoliko, jer taj prostor, rekli smo da je to trava, ali ako umjesto trave posijete pšenicu, i ona je jednogodišnja biljka.
Prema tome i ona će uspjeti jer ona dozrijeva negdje krajem 6. početkom 7. mjeseca. Prema tome idealno je i zato je mogao i zemljoradnik se doseliti u taj prostor i vrlo rano početi osvajati i širiti se tim prostorom. Naravno, dalje na zapad baš i nije frontalno mogao. Kad dolaze u taj prostor, prvi objekti koji grade, jer zapravo zemljoradnik mora čuvati njivu, mora biti u blizini. Prema tome, iz onoga davnih vremena kad se je spilje preselio do njive, onda je morao napraviti kuću. Kuće prve koje imate, imamo zemunice. Recimo negdje 8 metara, kao recimo osmi.